Tokom takmičenja održano je 30 borbi, a članovi kickboks kluba Lovćen ostvarili su 4 pobjede. Pehare su osvojili Pavle Vušurović, Jovan Martinović, Nikola Prlja i Nikola Ratković. Bile su borbe odlične, bile je 30 mečeva u svim uzrasnim kategorijama i pokazali smo još jedan put da smo dobri organizatori i da su bili odlični mečevi. Za najboljeg kadeta proglašen je Nemanja Čađenović iz kickboks kluba 081 iz Podgorice. Najbolji juniori bili su Sanin Alihođić iz sarajevskog kluba Gazija i Filip Sekulović iz kickboks kluba 081 iz Podgorice. Titula najboljeg seniora pripala je Stefanu Bjujku iz podgoričkog kluba 081, a za najborbeniji par proglašeni su Nikola Ratković iz kickboks kluba Lovćen i Luka Perišić iz kickboks kluba Tivat. Za najboljeg borca na turniru proglašen je Erik Buza iz kickboks kluba Buza Team iz Zagreba. Pokrovitelj turnira bila je Prijestolnica Cetinje. Ovo je nešto što je tradicija, što je peti po redu za naš grad i nadamo se da će u budućem periodu također biti nastavljena ta tradicija i da će imati još više takmičara ne samo iz našeg regiona nego i širom Evrope, a moguće i svijeta. Turnir je organizovao kickboks klub Lovćen uz pomoć sponzora.